Crna Gora je još 2019. godine započela pregovore sa brazilsko-američkim konzorcijumom Embraer o modalitetima nabavke lake jurišne avijacije Super Tucano serije 314 borbeni model A-29. Ova letjelica je turboprop elisnih karakteristika maksimalne brzine 590 km/h i spada u kategoriju lakih trenažno-borbenih aviona koji može biti naoružan po NATO standardu vazduhoplovne municije. Koristi se prevashodno za izviđanje prikupljanje informacije sa tla i u vazduhu, ali i nerijetko se koristi u tandemu i nalete napadne jurišne avijacije i kao podrška kopnenim snagama na tlu. Kokpit je rezervisan za 2 člana posade, pilota i navigatora ili polaznika trenažnog procesa u mirnodopskim uslovima. Nekoliko zemalja vrlo uspješno koristi ove letjelice u obavljanju adekvatnih vazduhoplovnih zadataka. A-29 je raspona dužine 11,38 metara, poletne težine bez pogonskog goriva i naoružanja je 3,2 tone, dok je pod opterećenjem i opremom sa naoružanjem do bar nekih maksimalno 5,4 tone. U vazduhu se zadržava 8 sati i 20 minuta, što ga čini idealnim za dugoročne dnevne operacije borbenog opsega nekih 550 km do 1330 km maksimalnog ukupnog dometa. Vojska Crne Gore, konkretno vazduhoplovna baza, bi sa eventualnom nabavkom par ovakvih letjelica zaokružila vazduhoplovni nastavni centar i konkretnije pojačala kontrolu vazdušnog prostora zemlje. Ovi laki jurišni avioni imaju mogućnost dejstvovanja na vazdušni cilj, kao i presretanje raketa manjeg dometa sa Sidewinder konfiguracijom raketa vazduh-vazduh. Prvi put zvaničnici Ministarstva obrane Republike Crne Gore i vojni personal susreću ovu letjelicu na vojnom aerodromu Knjaz Danilo. Gdje je i obavljeno pokazno letačko manevisanje Super Tucana A-29. 3 godine nakon pokretanja inicijative za realizaciju i nabavku ovih aviona, postalo je očigledno da se možda ovaj potencijalno ambiciozni projekat naoružavanja pauzira. Vazduhoplovna baza danas raspolaže sa višenamjenskim formacijsko-taktičkim helikopterima Bell 412 i Bell 505 EPI, kao i sa letjelicom Galeb G4. Ostajemo da se nadamo da će u programu odbrambenih rješenja za vazduhoplovne operacije zaštite ipak biti mjesta za nabavku horizontalnih letećih aparatura, odnosno lovačko-napadačke avijacije.